Da li je konačno došao kraj agoniji Bjeljinske šećerane? Za kupovinu preduzeća zainteresovane su firme iz Vijetnama i Turske. Obećavaju da će zadržati proizvodnju šećera i zaposliti radnike. O njihovim ponudama sutra će se izjasniti Skupština povjerilaca. Fabrika je sačuvana, mašine konzervirane i uz solidan remont fabrika je spremna za proizvodnju, tvrde radnici. U pogonima i skladištu rezervnih dijelova ništa ne nedostaje. Od kupca očekuju čvrste garancije za budućnost šećerane. Mi želimo da se izmire potraživanja, da se vrate na posao ljudi, da ova fabrika radi, da zaposli mlade ljude. Fabrika ima perspektivu. Dnevno može da preradi 4000 tona šećerne repe i proizvede 560 tona šećera, čija cijena je više od 550 evra za tonu. Kažu, neće dozvoliti prodaju u bescjenje i da potraživanja ostanu neizmjerena, koja su samo prema radnicima oko 7 miliona maraka. Po samim investicijama u fabriku, koliko bi uložili, moglo bi se procijeniti koliko su ozbiljni ti ljudi. Ali ako oni gledaju da što manje ulože, a obećavaju da će napraviti veliku preradu šećerne repe, to je nemoguće. Situacija će biti jasna nakon otvaranja ponuda vjetnamske i turske firme u Okružnom sudu u Bjeljini, nakon čega će povjerioci donijeti odluku. Rješenje je ponudio i stečajni upravnik, smatrajući da su pristigle ponude nedefinisane. U ponudama je navedeno da oni žele da kupe preduzeće. Obzirom da stečajni postupak se u šećerani provodi po starom zakonu o stečajnom postupku, gdje nije predviđena prodaja pravnog lica, dok je novim zakonom stečaj to predviđeno, mi ne možemo izvršiti prodaju pravnog lica, jer ono sada prodamo imovinu pravnog lica. Prema ponuđenom iznosu, jedna od ponuda je ozbiljna, kaže Đurđević, ali je sa stanovišta plaćanja obaveza nepovoljna. Postoji mogućnost da na Skupštini povjerilaca kupci ponude bolje uslove. Da li će šećerana dobiti novog vlasnika, odluku će donijeti povjerioci.